Da je teško raditi u rudniku, dobro zna i Zoran Terzić, koji već treću deceniju obavlja posao poslovođe pljevaljskog rudnika uglja. U rudniku uglja je vrlo teško raditi i privređivati, posebno u zadnjih godina kad su teški složenosti, kad je veliki potrebe za proizvodnjom. Za 61 godinu postojanja ovog preduzeća iskopano je 64 miliona tona uglja, a samo u ovoj oko 2 miliona. Ipak, to nije dovoljno za značajno smanjenje duga prema državi. Po osnovu neplaćenih poreza i doprinosa, PDV-a i koncesija, rudnik duguje oko 19 miliona eura. Dodatne probleme u poslovanju, kako objašnjavaju rudniku, stvorio je i remont termoelektrane koju rudnik isporučuje 95% svoje proizvodnje. Sve ovo naravno zavisi od obaveza koje, odnosno od buduće, da kažem, proizvodne spremnosti rudnika uglja, odnosno termoelektrane kao najvećeg kupca rudnika, da prihvati količine koje su predviđene energetskim bilansom i iste koje normalno da se naplate, s tim da obaveze koje u poslu poreskih obaveza nastaju da se u nekim ipak rokovima razumnim, odnosno i zakonskim izmjeraju. I pored problema sa ne malim dugom, u rudniku obećavaju brzi izlazak iz teške situacije. Trudit ćemo se da punom posvećenošću, punom predanošću rudnik bude ono što je bio i što od nas akcionari očekuju. A boljoj proizvodnji nada se i Zoran. Nadam se, ne samo ja, nego svi zaposleni rudnik uglja, jer je to jedini maltene izlaz za nas i Pljevljake i Crnu Goru. Povodom 24. septembra, Dana rudara Crne Gore i 61. rođendana pljevaljskog rudnika uglja, priznanja za dosadašnji rad osim Zoranu pripala su još četvorici njegovih kolega. Rudnik će brojne humanitarne i druge organizacije u tom gradu pomoći sa oko 500 tona uglja.